u gradu Džankoj na Krimu, koji je sinoć napadnut ukrajinskim dronovima, uvedena je vanredna situacija, izjavio je šef gradske uprave Igor Ivin. Naveo je da je u gradu oštećeno nekoliko objekata i električna mreža. Oštećena je privatna kuća, radnja i stručna škola, naveo je Ivin, prenosi agencija RIA Novosti. Savetnik šefa Krima Oleg Krjučkov izjavio je da su dronovi, pored eksploziva, bili punjeni i gelerima. Lider Krima Sergej Aksionov izjavio je da je situacija u Džankoju pod kontrolom i da je počela obnova oštećene infrastrukture. Aksionov je na sednici vlade Krima rekao da je PVO sinoć dejstvovala zbog napada dronova i da je jedna osoba povređena. Ukrajinsko ministarstvo odbrane sa druge strane saopštilo je da su u eksploziji u Krimu uništene rakete Kalibr, koje su transportovane železnicom, a bile namenjene ruskoj crnomorskoj floti. Ukrajina nije potvrdila da stoji iza napada. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.